Poštovani gledatelji, dobro veče. Evo nas uživo na Allianz Areni. Ovdje je veoma bučno, gledamo kako navijači bodre FK Ožrulje i FK Ozren. Stoptom je Huvi Zijah i ide po desnoj strani. Međutim, Keri Mehičić ga pretiče i može li Keri ipak tu štoper. Kenan Brkić dodaje za Humića, međutim Humice ipak i nije baš tačno. Izgleda da je bio faul. Ima li gola? Ima li gola? Da vidimo, Brkić! Ipak Mehičić to prebacuje prema Mula Smajiću. Šta će ovdje biti? Joj, navijača! Pusti mi ruku! Ide Mula Smajić prema Mehičiću. Vladi Mehičić vraća za igrača Buljubašća koji je potpisao na 3 godine za FK Ožrulje. Ima li gola? Ima! Gol! Mula Smajić! Tu je i Buljubašić koji je dodao do Mula Smajića. Idemo dalje. 1-0 za FK Ožrulje. Navijači Ozrena su veoma, veoma nervozni jer njegov tim gubi. Traži Mehičić loptu. Mehičić pretiče svog brata. Je li je to gol? Da li je to gol? Buljubašić, Humić ga zaustavlja. Međutim, Mula Smajić je tu pretekao Humića. Ide Mehičić. Mladi Mehičić koji je bio na pripremama u Dinamo Zagrebu. I evo, evo Buljubašića i to je to. Poštovani gledatelji, nadam se da ste uživali. FK Ožrulje je pobjedilo 2-0 i vidimo se sutra. Ugodno večer.